Javna ustanova Zavičajni muzej visoko u saradnji sa gradskom upravom i Institutom za historiju Univerziteta u Sarajevu priličila je promociju edicije Historija Bosne i Hercegovine u kulturnom centru Altanda visoko povodom obilježavanja 25. novembra Dana državnosti Bosne i Hercegovine. Zaista mi je drago što je to 20 obilježavanja 25. novembra Dana državnosti Bosne i Hercegovine, jer kada govorimo o postojnosti i državnosti Bosne i Hercegovine, ali bilo koje druge države, onda uvijek koristimo historijske činjenice i izvore. Ovo je veliki projekat, značajan projekat Instituta za historiju Univerziteta u Sarajevu i projekat u okviru kojeg prvi put imamo institucionalnu historiografsku sintezu u post-Dejtonskoj Bosni i Hercegovini. Zaista smo ponosni, evo, što smo uzeli učešće u ovom obilježavanju 25. novembra i što je to baš edicija Historija Bosne i Hercegovine. Ispred izdavača Instituta za historiju Univerziteta u Sarajevu, dr. Enes Dedić je istakao. Konkretno, edicija je nastajala dvije godine, uključivala je skoro 50 autora iz Bosne i Hercegovine. Svi autori su doktori historijskih nauka iz oblasti za koju su pisali. Cilj je bio ponuditi jednu sveobuhvatnu historiju Bosne i Hercegovine iz bosansko-hercegovačke perspektive. Institut na historiju je surađivao sa brojnim drugim institucijama u Bosni i Hercegovini iz koje dolaze autori. Znači, pored naših autora iz Instituta za historiju, su autori iz svih drugih dijelova Bosne i Hercegovine. Nadam se da smo uspjeli po prvi put, eto, i kada našoj historiografiji i javnosti u Bosni i Hercegovini ponuditi jedno sveobuhvatno djelo u kojem će moći od prahistorije sve do konca posljednjeg rata saznati sve što se dešavalo. Ono s čime smo se vodili jeste da to bude jedan pregled koji će biti prihvatljiv ne samo naučnicima, historičarima i drugim stručnjacima koji su poznati sa historijom Bosne i Hercegovine, nego i zainteresiranim čitaocima koji nisu skloni, nisu poznati sa historijom Bosne i Hercegovine, nego će ovo biti neki prvi korak njihova saznanja, ali mi smo se također potrudili da ponudimo u vidu napomena na kraju svakog toma, odakle smo mi to crpili izvore za naša saznanja. Znači, potkrijepili smo izvorima i tu u tim napomenama svi oni koji žele mogu pronaći više o samoj historiji Bosne i Hercegovine. Iz Zavičajnog muzeja visoko na kraju je stigla zahvala svima koji su odvojili svoje dragocjeno vrijeme za prisustvovanje ovom važnom događaju.